U organizaciji Biblijskog instituta uz podršku Fondacije Konrad Adenauer 3. septembra u Velikom amfiteatru Pravoslavno-bogoslovskog fakulteta Univerziteta u Beogradu otvorena je međunarodna naučna konferencija na temu Jevrejski i hrišćanski pogled na zajedničko nasljeđe. Četiri teme koje predstavljaju glavni okvir rada ovogodišnjeg skupa su čovek, svet, mir i spasenje, kao predmet interesovanja na naučnom nivou i jako je važno što ove teme postaju istovremeno i društveno relevantne. Konferencija Jevrejski i hrišćanski pogled na zajedničko nasljeđe predstavlja rezultat udruženog rada više naučnih institucija i pojedinaca i zamišljena je da služi kao okvir u kojem će se sa jedne strane na naučnom nivou susresti predstavnici hrišćanske i jevrejske tradicije, a onda sa druge strane i na društvenom nivou isti ti predstavnici i drugi učesnici učestvovaće i u javnim događajima kao što su promocija jednog naučnog izdanja, zatim panel diskusija i uopšte celokupna konferencija zamišljena je da služi kao izliv ili bolje da kažem uliv naučnih rezultata i međusobnih naučnih susreta na konkretan društveni okvir i jednu društvenu sredinu kao što je naša. Odgovore na pitanja savremenog čoveka kao što su ekološka kriza, migracije, opasnosti od nuklearnog rata moramo neprestano tražiti, a pismo je ono koje treba da nam pomogne u održavanju Božje tvorevine i sagledavanju čovečije uloge sa nadom da ćemo na taj način spoznati šta nam je upućeno kroz reč Božiju. Naučni simpozion podržan je pored Beogradskog univerziteta i od univerziteta u Nemačkoj i Izraelu, na kojem će svoja izlaganja izneti najeminentniji profesori, a trajaće do 6. septembra. U okviru konferencije održat će se i promocija knjige tibigenškog profesora Mihaela Tilija pod naslovom Tako su živjeli Isusovi savremenici, koja je nedavno objavljena u izdanju Biblijskog instituta. Još jedan novitet ovogodišnjeg simpoziona je i panel diskusije na kojoj će se govoriti o najaktuelnijim izazovima u jevrejsko-hrišćanskim odnosima. U Starom Savezu možemo pronaći kako se sa poštovanjem treba odnositi prema onome koje je drugačiji od nas, kako da volimo svoje bližnje bez obzira na to kojeg su oni rasnog ili verskog opredeljenja, a to je i cilj ove međunarodne naučne konferencije, doprinos poboljšanju odnosa kroz međusobno upoznavanje zajedničkog nasljeđa.